Jednako preduzeće Standard će raditi 1. januara, znači odvoz smeća će biti redovan, sve ostale usluge neće raditi, svakako sahranjivanje će se raditi svakodnevno, kao i uobičajeno, s tim da 7. januara ćemo, nećemo odvoziti redovno smeće od individualnih domaćinstava, već bit će samo dežurstva gdje će se odvoziti smeće iz kolektivnog stanovanja. Zbog ovih svih praznika, kapasu smeće nećemo odvoziti u januaru mjesecu, nastavljamo sa odvozom kapasu otpada prve subote u februaru mjesecu.